moram reći da mi je uvijek kao djetetu bio san da potpišem ugovor za Velež. Ovdje sam sada imao konačno priliku da sa predsjednikom Veleža zapravo potpišem ugovor međusobnoj saradnji između Federalnog ministarstva raseljenih osoba izbjeglica i fudbalskog kluba Velež, koji je mnogo više od samo sportskog kolektiva, kao što to kažu citati ovdje legendi Veleža. Veliko mi je zadovoljstvo što ostvarujemo saradnju, jedan zaista plemeniti projekat podrške povratničkom sportu, fudbalskim klubovima povratnika, gdje Velež još jednom pokazuje da je više od sportske institucije, da je on jedna društvena institucija na koju svi trebamo biti ponosni, koju trebamo podržati. I ovo što Velež radi prevazilazi sport, prevazilazi Mostar, on je jedan osnovan za cijelu Hercegovinu. Evo, drago mi je da smo i ovim projektom jedne saradnje, jedne podrške povratničkoj djeci koja će imati priliku da koriste usluge i infrastrukturu fudbalskog kluba Velež, još jednom se pokazuje dakle da je fudbalski klub Velež dio duše svih nas. Pisali smo potpisivanje ugovora između fudbalskog kluba Velež i Federalnog ministarstva za raseljena i izbjeglica lica. I ovo je još jedan dokaz koliko federalna vlada, odnosno čelni ljudi federalne vlade, odnosno ministarstava, naš ministar gospodin Dizdar, vode računa o našem fudbalskom klubu Velež i o povratničkom klubu iz Krastolaca. Mi smo zaista, ne da smo zadovoljni, mi smo sama pomisao i sama činjenica da se ljudi koji su na vlasti trude da vode brigu o svojim matičnim i gradovima i klubovima je dovoljan dokaz o načinu brige i zahvalnosti koju oni vode o nama, a mi ćemo to na najbolji mogući način rezultatima koji Velež pravi iz Krastolac se odužiti. I to je zaista nešto što nas sve raduje u Veležu, u gradu Mostaru, da imamo ovakve ljude na tim pozicijama koji nam stoje na raspolaganju, ne samo sada, ovo je bilo i ranije i ovo će biti ako Bog da u buduće, tako da jedna sinergija svih nivoa vlasti, kao što sam i ranije govorio, politike federalne, kantonalne i gradske, mora dati rezultat i ono je svaki dan sve vidljivije.